Dobroveče. U prvom ovonedeljnom izdanju Gradskih vijesti za vas smo izdvojili najvažnije teme koje su obilježile današnji dan i vikend za nama. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Građani Bosne i Hercegovine izabrali su da promijene sva tri člana najviše vlasti u zemlji. Prema preliminarnim rezultatima opštih izbora, novi članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine postaće Milorad Dodik, Željko Komšić i Šefik Džaferović. Elektrobijeljina je investirala 200.000 konvertiblih maraka za izgradnju dalekovoda, koji će kvalitetno snabdijevati 10.000 potrošača semberskih naselja Amajlije, Popov i Novo Selo, Dijelovi i Slobomir. Javni univerziteti u Srpskoj i ove godine suočeni su sa manjim brojem upisanih studenata. Na Univerzitetu u Banja Luci upisano ih je oko 2000, na Univerzitetu Istočno Sarajevo 1244. Nastava na oba javna univerziteta počela je danas. Građani Bosne i Hercegovine izabrali su da promijene sva tri člana najviše vlasti u svojoj zemlji. Prema preliminarnim rezultatima opštih izbora, novi članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine postaće Milorad Dodik, Šefik Džaferović i Željko Komšić. Svoju pobjedu proglasila je i Željka Cvijanović, koja se borila za predsjednika Republike Srpske. Milorad Dodik, Šefik Džaferović i Željko Komšić proglasili su pobjede u trci za člana predsjedništva BiH, dok istu uradila i Željka Cvijanović, koja se borila za predsjednika Republike Srpske. Prema posljednjim preliminarnim nepotpunim rezultatima Centralne izborne komisije za člana predsjedništva BiH, nakon obrađenih 89,11% glasačkih mjesta, kandidat SNSD-a DNS-a SP-a za srpskog člana predsjedništva BiH, Milorad Dodik, osvojio je 53,87% glasova, odnosno 313.209. Kandidat Saveza za pobjedu, Mladen Ivanić, osvojio je 42,95% glasova, odnosno 249.692 glasa. Kandidat Srpske napredne stranke, Mirjana Popović, dobila je 9.694 glasa ili 1,67%, a kandidat Prve SDS, Gojko Kličković, 8.791 glas ili 1,51%. Svoju pobjedu proglasila i Željka Cvijanović, koja se borila za predsjednika Republike Srpske. Od ukupno 2240 biračkih mjesta obrađeno je njih 1760, a prema prvim preliminarnim podacima u izbornoj trci za predsjednika Srpske vodi kandidatkinja SNSD-a Željka Cvijanović sa osvojenih 234.912 glasova, odnosno 47,67%. Iza nje se nalazi kandidat Saveza za pobjedu Vukota Govedarica, koji je osvojio 210.066 glasova ili 42,63%. Mladen Ivanić i Vukota Govedarica, međutim, još uvijek ne priznaju poraz. Sa sigurnošću može jedino da se tvrdi da je izlaznost na izbore bila 53,36%, što je nešto više u odnosu na izbore prije 4 godine. Na juče održanim izborima u Bijeljini glasalo je oko 60.000 građana, a veći problemi na biralištima nisu zabilježeni. Iz Gradske izborne komisije su saopštili i prve rezultate prebrojenih glasova, a naša ekipa je pitala i sugrađane kakvi su njihovi utisci i šta očekuju. U Bijeljini je na opšte izbore juče izašlo oko 60.000 građana. Većih problema na glasačkim mjestima nije bilo. U Gradskoj izbornoj komisiji kažu da je prijem glasačkih listića trajao jutros do 8 časova. Do sada je obrađeno 80,57% glasova za predsjedništvo Bosne i Hercegovine, prema kojem je Mirjana Popović osvojila 626 glasova, Mladen Ivanić 22.382, Milorad Dodik 21.957, a Gojko Kličković 763 glasa. Za predsjednika Republike Srpske do sada je prebrojano oko 80% glasova. Savez za pobjedu Govedarca Vukota 24.281 glas, SNSD Cvijanov Željka 20.029. S tim što su ovo znači tek unijeti rezultat što se tiče grada Bijeljine. A u gradu prvog dana posle izbora i dalje nas gledaju isti likovi sa panoa, bandera, tržnih centara, jer zvanične odluke o obaveznom skidanju plakata nema, pa neki možda dočekaju lokalne izbore, a veći dio njih će nastradati od prvih većih kiša. Raspoloženje kod građana je podijeljeno, nekima su rezultati očekivani, drugi misle da nam nikada neće biti bolje, a ima i onih koji kažu da nam nije sjajno, ali je dobro da su opet isti pobjedili. Vjeruju da je dobro.
da je svako svom izabrao, ko je stio za koga. Zadovoljna sam. Černo mi je nek vlada ako hoće, nek je lijepo nama. Zadovoljna sam što su ovi isti pobjedili, ali nisam zadovoljna što nama penzionerima nisu malo bolji život obezbijedili. Samo to drugo ništa, obožava mi ti koji su sad na vlasti, koji su bili, ali eto, malo da nam penzije malo povećaju, bar do 350, pa kad nemam, imam puni radni staž, nemam više od 300 maraka. I to skoro sad povećano, bilo 280 i nešto. Eto, je to što imam da kažem, nek su svi živi i zdravi, ja sam zadovoljna što su oni pobijedili. Građani su prepoznali ko je najbolji i tako su odlučili. Jel mislite da će nam biti bolje? Pa, nadam se, zato sam i glasao. Nadam se. Pa ne znam šta da komentarišem. Izbor. Stalno sam neki izbor, a ne imamo izbora puno. Reste, jel mislite da će nam biti bolje? Mislim da neće. Nema šanse. Daj Bože, ali ovo je već viđeno. Nismo se nadali ovome. Mi smo se nadali nekoj promjeni. Čudo jedno. Nama je to nenormalno. A je li to sve regularno, nije li, šta da kažemo? Ništa se znači nije promijenilo, ostaje po istom. Ne mislite da će nam biti znači bolje? Ne mislim da će biti. Ja mislim da će biti i gore. Ako još i ovo danas proglasi da je pobjedila Željka, nema mi šta tražiti. Pitan će imati ljeba. Znaš to ova niza stalež? Pa očekivanje. Mislite li da će nam biti bolje? Sigurno doći, ako budemo više radili. Biometeorološka prognoza za danas kaže da tmurno vrijeme negativno djeluje na raspoloženje, pa ćemo ozbiljna lica sugrađana pripisati vremenskim prilikama, a ne izbornim rezultatima. Kako reče naš sugrađanin, svima će nam biti bolje ako budemo više radili, što se naravno odnosi i na izabrane predstavnike. Na području Bijeljine jutro su dvije odvojene grupe pronađena 22 ilegalna migranta bez identifikacionih dokumenata, saopšteno je iz Bijeljinske policijske uprave. U gradskom parku je u 7 časova i 10 minuta pronađena grupa od 19 ilegalnih migranata, među kojima je 16 muškaraca, dvije žene i jedno dijete, od kojih je 9 lica porijeklom iz Irana, 6 iz Afganistana, 3 iz Bangladeša i 1 iz Iraka. U semerskom mjestu Modranu u 9.15 pronađena su 3 ilegalna migranta iz Pakistana bez identifikacionih dokumenata. Lica su predata službenicima granične policije Bosne i Hercegovine i inspektorima za strance. U semberskom linskom gigantu Žitoprometu posle intervencije republičke vlasti prekinut je jednomjesečni štrajk i 190 radnika od jutros je ponovo na poslu. Uz pomoć od pola miliona maraka koje je vlada doznačila Žitoprometu, radnicima su u petak 5. oktobra isplaćene 3 plate, nakon čega je sindikat preduzeća prekinuo obustavu rada koja je trajala od 3. septembra. Radnici su štrajkom tražili isplatu 4 plate koliko im je dugovano, kao i nabavku sirovine i pokretanje proizvodnje. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i premijer Željko Cvijanović razgovarali su 4. oktobra u Bijeljini sa radnicima i rukovodstvom Žitoprometa i obećali pomoć za plate, ali i da će država preuzeti isplatu 6.000 tona pšenice domaćim proizvođačima koja je uskladištena u ovom preduzeću. Za to je potrebno 1,8 miliona maraka za oko 1.100 semberskih ratara, a pšenica ostaje u silosima Žitoprometa za dalju preradu i omogućava nastavak rada ove firme. Direktor Elektrobijeljine Nedeljko Ćorić najavio je da će ubrzo biti završena izgradnja dalekovoda za kvalitetno snabdijevanje. Oko 10.000 potrošača semberskih naselja, Majlije, Popovi, Novo Selo, Dijelovi i Slobomir, u koji je ova firma investirala 200.000 maraka, naglasivši da je riječ o jednom od najvažnijih projekata koje je ova firma uradila u prethodnih nekoliko godina. Rukovodstvo Elektrobijeljine u subotu je posjetilo gradilište 10-kilovoltnog dalekovoda Bijeljina 3 Majlije dužine 4250 metara, kada je i najavljeno njegovo puštanje u funkciju do kraja mjeseca, što će uticati na poboljšanje napona struje za stanovništvo u ovom dijelu Semberije. Danas rješavamo problem koji je star godinama i koji sam zatekao kada sam došao na mjesto direktora Elektrobijeljine. Suočeni sa problemom čestog nestanka električne energije na ovom području koje pokriva Popove, a Majlije, Dijelove, znali smo da moramo brzo odgovoriti zadatku
i zbog administrativnih procedura morali smo da čekamo blizu 2 godine da bismo krenuli u izgradnju ovoga dalekovoda i zato smo i danas i ponosni i zadovoljni jer smo krenuli sa izgradnjom ovoga dalekovoda koji će mnogo značiti za sve ljude koji žive u Amajlijama, Popovima, Dijelovima, zato što je to poljoprivredni kraj, zato što tu mnogo ljudi koristi električnu energiju kao jedno od osnovnih sredstava za život i jako je teško da obavljaju svoje životne potrebe kad dođe do čestih nestanaka električne energije i moram da im poručim da ti njihovi problemi uskoro prestaju. Evo mi smo već u nekoj finalnoj fazi završetka ove trase dalekovoda i nadamo se da ćemo, ako nas administrativne procedure ne spriječe, već u ovome mjesecu uspjeti da pustimo ovaj dalekovod i ovu trafostanicu u funkciju. Izvršni direktor Elektrobijeljine za tehničke poslove Dragan Perić rekao je novinarima da je riječ o jednom od najvažnijih projekata koje je ova firma uradila u prethodnih nekoliko godina. Prema njegovim riječima, pravljenjem ove kablovske veze od čvorne stanice kod stadiona do ulaska u Amajlije, praktično se ovaj dugi i najteži dalekovod na području Bijeljine dijeli u 2 segmenta i omogućava napajanje sa 2 strane. Često su kvarovi na tim dalekovodima i kad god da se desi takav kvar, kompletno ovo područje ostaje bez napajanja električnom energijom. Ne tako da ćemo, da će u svakom slučaju više od pola kupaca biti zaštićenije u smislu nestanaka električne energije, a i Elektrobijeljina će lakše da manipuliše tim dalekovodima i obezbjeđuje brzo snabdjevanje sa druge strane odmah nakon lokalizacije mjesta nekog budućeg eventualnog kvara. Izvođač radova je domaća firma Instel. Direktor i vlasnik Instela Vladimir Gutić kaže da je ova investicija Elektrobijeljine veoma značajna za Semberiju i da će radovi koji su započeti prije 15 dana biti završeni i prije predviđenog roka od 30 dana. Danas je počela nova akademska 2018-19. Godina za nešto više od 10.000 studenata. Na Univerzitetu Istočno Sarajevo nisu popunjeni svi kapaciteti, a glavni razlog za ovakvu situaciju jeste demografija, ali i odlazak mladih na studije u inostranstvo. U 2018-2019. Akademsku godinu upisano je 1244 studenta, a najveće interesovanje svršenih maturanata privukao je Medicinski fakultet, čiji su redovi bili popunjeni već na prvim rokovima. Međutim, trend smanjenja broja studentske populacije zabilježen je posljednjih nekoliko godina, ističu na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu. Najveće, naravno, interesovanje, kao i uvijek, bilo je za Medicinski fakultet, čiji kapacitete, odnosno planira i upis su popunjeni, mislim prije svega na medicini, ali i na drugim, na stomatologiji i drugim studijskim programima. Naravno, ostalo je dosta slobodnih mjesta na pojedinim studijskim programima fakultetima. To nije ništa novo kao i na drugim univerzitetima, širom i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i ovog regiona, prosto već je prisutan duže godina trend smanjenja broja studentske populacije, što ja imam običaj da kažem prije svega posljedica demografije, ali i drugih faktora. Smanjenje broja upisanih studenata nije zaobišlo ni javno visokoškolsku ustanovu u Bijeljini, koja je početak nove akademske godine dočekala sa manjim brojem brucoša. U Bijeljinskom pedagoškom, pravnom, poljoprivrednom i fakultetu poslovne ekonomije, koji rade u okviru Univerziteta Istočno Sarajevo, kažu da nijedan od 4 pomenuta nisu popunili kapacitete, ali je ekonomski trenutno najbliži ispunjenju cilja. Nijedan od ova 4 fakulteta nisu potpunosti popunili svoje kapacitete, s tim što je Fakultet poslovne ekonomije gotovo blizu da je popunio ono što je planirao i tu je iznenađujuće za mnoge u Republici jako dobar upis. Pedagoški fakultet ima slobodnih mjesta, no pedagoški fakultet škole je nastavničke kadrove koji sad prilično suficitarni u obrazovanju, kada je u pitanju zaposlenja, jer naprosto broj učeničke populacije u osnovnim i srednjim školama smanjuje. I zašto si odabrao baš pedagoški fakultet? Zato što je moja majka otišla isto u pedagoški fakultet, tačno ja želim da budem isto učitelj koji uči djecu, zato što je ona inspiracija meni. Volim rad s djecom, to me od uvijek zanimalo. Nekako mi je najpribližnije meni i mojim ambicijama.
Pozitivan trend interesovanja zapažen je i na pedagoškom fakultetu, odnosno za predškolsko vaspitanje. Mnogi su šansu za brže zaposlenje tražili upravo u prosvjeti. Ipak, pad nataliteta, poklapanje termina za upise sa fakultetima u Srbiji i želja za odlaskom u inostranstvo rezultat je manjeg broja upisanih brusoša ove godine. I za kraj sport. Radnik je u 13. kolu Premier lige ugostio Tuzla City i na kraju je slavio pobjedu rezultatom 3-1. Domaći tim je u seriji loših rezultata, te im je pobjeda u ovom duelu bila imperativ. Na kraju su do nje došli zaista dobrom igrom. Poveo je Radnik već u 6. minuti. Veliku gužvu u kaznenom prostoru iskoristio je Isić i pogodio za 1-0. Radnik je bio bolji tim i u ostatku prvog dijela, a u 32. minuti su stigli i do drugog gola. Lijepu akciju je završio Velibor Đurić za sigurno vodstvo od 2-0 na poluvremenu. Domaći su i u nastavku bili bolji, a u 66. minuti završili su posao u ovom duelu. Lijep gol postigao je Martinović za 3-0. Konačan rezultat postavljen je u 86. minuti, a pogodio je Vojo Ubiparip za 3-1. Slijede informacije iz Elektrobijeljine. Sutra ujutro umjereno oblačno sa jutarnjom maglom oko rijeka. Tokom dana pretežno sunčano i toplo vrijeme za ovo doba godine. Kasnije popodne uz razvoj oblaka u višim predjelima moguće pokoj i pljusak kiše. Minimalna temperatura vazduha od 8 do 13, a najviša dnevna od 18 do 24 stepena po Celzijusu. Još jednom pogledajte najvažnije vijesti iz grada. Građani Bosne i Hercegovine izabrali su da promijene sva tri člana najviše vlasti u zemlji. Prema preliminarnim rezultatima opštih izbora, novi članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine postaće Milorad Dodik, Željko Komšić i Šefik Džaferović. Elektrobijeljina je investirala 200.000 konvertiblih maraka za izgradnju dalekovoda, koji će kvalitetno snabdijevati 10.000 potrošača sembetskih naselja Amajlije, Popovi, Novo Selo, Dijelovi i Slobomir. Javni univerziteti u Srpskoj i ove godine suočeni su sa manjim brojem upisanih studenata. Na Univerzitetu u Banja Luci upisano ih je oko 2000, na Univerzitetu Istočno Sarajevo 1244. Nastava na oba javna univerziteta počela je danas. Gradske vijesti su završene. Ukoliko ste nešto propustili, pratite nas na web portalu, YouTube kanalu i Facebook stranici.